Dobroveče. Ovo je pregled vesti za 21. decembar. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović podsjetio je danas na godišnjoj konferenciji za medije na realizovane investicije i infrastrukturne projekte od vitalnog značaja, predstavio rezultate rada lokalne samouprave i ukazao na značaj unapređenja saradnje sa pokrajinskim i republičkim institucijama. Na konferenciji se moglo čuti i koje investicije su planirane za narednu godinu. Izgradnja kružnog toka u centru Vojke, rekonstrukcija raskrsnice kod bazena između Stare i Nove Pazove, izgradnja petlje sa isključenjima na međunarodnom Narodni put E75 između Nove Pazove i Starih Banovaca, kilometar i po novog asfalta na putnom pravcu Stara Pazova-Stari Banovci, ali i izgradnja kompleksa trafostanice u industrijskoj zoni Krnševci, najznačajniji su kapitalni infrastrukturni projekti započeti u ovoj godini, čiji se nastavak očekuje i u narednoj. Predsednik Radinović je zaključio da su svi infrastrukturni projekti koji su do sada realizovani i koji će biti realizovani u narednoj godini usmereni ka strateškom cilju, a to je dobijanje statusa grada, čime bi se stvorili još bolji uslovi za privlačenje stranih investitora. Predsednik Vlade Srbije Aleksandar Vučić, koji boravi u jednodnevnoj poseti Moskvi, obišao je jutros jedan od poligona ruske borbene avijacije, gde je prisustvovao prezentaciji aviona i vojne opreme Ruske federacije. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu pozitivno je ocenio saradnju dve zemlje u okviru vojnih vežbi i predložio da se BARS održava svake godine. Premijer Vučić i ministar odbrane Srbije Zoran Đorđević razgovarali su sa ministrom odbrane Ruske federacije kako bi zaključili dogovor o preuzimanju 6 aviona MiG-29. Ruski ministar pozvao je predstavnike Srbije da učestvuju na Međunarodnom vojno-tehničkom forumu Armija 2017. i na Međunarodnim vojnim igrama 2017. a ministru odbrane Srbije Zoranu Đorđeviću uručio je poziv za učešće u radu 6. Moskovske konferencije o međunarodnoj bezbednosti u aprilu naredne godine. Pokrajinska vlada donela je na današnjoj sednici zaključak o pokretanju druge faze refinansiranja dela javnog duga Vojvodine koji je nastao u vreme prethodne pokrajinske vlade, preneo je Biro za informisanje pokrajinske vlade. Refinansiranje duga u iznosu od oko 2,2 milijarde dinara planirano je da se obezbedi kod poslovne banke koja će biti izabrana putem javnog poziva, navodi se u saopštenju. Dodaje se da se očekuje da se na ovaj način postignu kamatne stope niže od ugovorenih u prethodnom periodu za najmanje 40%, što će doprineti uštedama u pokrajinskom budžetu za oko 191 milion dinara. Ugovaranjem novog grace perioda i amortizacijom duga u periodu otplate pokrajinski budžet će biti ravnomerniji i opterećen nego što je sada slučaj, piše u saopštenju. Navodi se da će to obezbediti uslove za preusmeravanje budžetskih sredstava sa otplate duga u kapitalne projekte od prioritetnog značaja za građane Vojvodine. Policijska uprava Novog Sada saopštila je da su dvojica Novosađana starosti 26 i 29 godina usmrćena noćas udarcima tupim predmetom, a da su njihova tela pronađena ispred jednog ugostiteljskog objekta. Javni tužilac kvalifikovao je ovaj događaj kao krivično delo teško ubistvo. Obavljeni uviđaj lica mesta, a pripadnici policije intenzivno tragaju za osumnjičenim, kaže se u saopštenju Policijske uprave Novi Sad. Tela mladića su pronađena u ulici Maksima Gorkog u centru Novog Sada ispred jednog ugostiteljskog objekta. Kako javljaju beogradski mediji, mladići su nastradali u tuči, a smrtonosne povrede zadobili su štanglama i pajserima. Također se navodi da je jedan od njih bio vođa navijača. Sutra će u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije biti svečana dodela priznanja opštine Stara Pazova za izuzetan doprinos lokalno-ekonomskom razvoju. Priznanja se dodeljuju uspešnim kompanijama i pojedincima i predstavljaju osobitu zahvalnost koju uprava opštine nastoji da ukaže onima koji su dali izuzetan doprinos razvoju pre svega diplomatskim posredovanjem, svojom saradnjom, kontinuiranim investicijama i uspešnim poslovanjima samim tim doprineli da opština Stara Pazova na privrednoj lestvici i sigurnim koracima postiže sve bolje rezultate. Ceremoniji će pored domaćina predsednika opštine Đorđa Radinovića prisustvovati i ovogodišnji laureati, pokrajinski premijer Igor Mirović i predstavnici ambasada Švedske i Italije, kao i predstavnici stalne konferencije gradova i opština. Ova priznanja opštine pojedincima i kompanijama prvi put su dodeljena u junu 2013. godine, a među ovogodišnjim laureatima našlo se i 11 kompanija koje posluju u Staropazovačkoj opštini, kao i Dom zdravlja i Tehnička škola u Staroj Pazovi.
Od 6. decembra, kada je počela predaja zahteva za zamenu zdravstvenih knjižica i u poštama, na šalterima pošte u Staroj Pazovi primljeno je nešto manje od 500 zahteva. Procedura prijema jednog zahteva traje od 3 do 5 minuta, rekao je u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova upravnik pošte Uroš Subatić. Službenici pošte popunjavaju zahteva, građani bi trebalo da ponesu staru zdravstvenu knjižicu ili neki drugi identifikacioni dokument. Šalteri Staropazovačke pošte otvoreni su radnim danima od 8 do 19, da subotom od 8 do 14 časova. Proslava jubileja 95 godina od osnivanja Udruženja pazovačkih žena kulminirala je izdavanjem CD-a ženske pevačke grupe udruženja sa pazovačkim narodnim pesmama. CD pod nazivom Riznica staropazovačkih narodnih pesama sadrži 22 pesme u čistom izvornom stilu kako bi se ovakav način pevanja sačuvao od zaborava i ostavio budućim generacijama. CD je izdat uz finansijsku podršku Mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi, a promovisan je sinoć u okviru Božićnog bazara u Slovačkom narodnom domu, koji će biti otvoren do četvrtka. Na međunarodnom takmičenju u šahu Trofej Beograda 2016. koje je okupilo 186 takmičara, među kojima čak 17 velemajstora, Vukašin Grčić iz Nove Pazove bio je najuspešniji kadet u kategoriji do 14 godina. Takmičenje Trofej Beograda je otvoreni turnir gde dolaze najbolji igrači iz zemlje i inostranstva, a jedan je od tri najveća turnira koji se igraju u Srbiji. Vukašin trenira od 2011. godine i prve korake savladao je uz pomoć Slavka Azarića. Igrao je za šah klub Banovci Dunav iz istoimenog naselja, a trenutno je predstavnik dva šah kluba, Mladost iz Nove Pazove i Tadić iz Beograda. Poslednjih godinu i po dana trenira individualno sa velemajstorom Brankom Tadićem. Mnogobrojni pehari za prva mesta koje je osvojio do sada su odraz njegovog kvaliteta igranja, a pehar i medalja koje je poneo i sa ovog takmičenja samo potvrđuju njegov dosadašnji rad i zalaganje. Nakon hladnog jutra sutra pretežno sunčano, minimalna temperatura -5, maksimalna 3 stepena. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno veče.